Za predškolsku ustanovu Bambi septembar je mesec dinamičnih i promenljivih dešavanja kada je reč o upisu novih korisnika. Naime, u adaptivnom periodu dosta roditelja odustaje i ispisuje decu iz vrtića, čime se automatski stiču uslovi i mogućnost za upis prvog narednog deteta koje se nalazi na listi čekanja. Kako je za naš program rekla direktorka predškolske ustanove Bambi Katarina Milošević, u ovoj radnoj godini je u predškolsku ustanovu upisano ukupno 1880 mališana, od kojih se 1300 nalazi u celodnevnom boravku. Odlukom grada Loznice o sufinansiranju troškova boravka dece u privatnim predškolskim ustanovama broj dece na listi čekanja smanjen je za 50. Na listi čekanja trenutno od 140 kojih je bilo kada je Mala Zvezda upisala 50 dece, ostalo je 90. Imamo i listu nepotpune dokumentacije, na njoj je još uvek 140 dece. Ono što je značajno spomenuti je da je godište 2020-2019 u potpunosti upisano. Sva deca koja su konkurisala upisala su se, jer kad smo očistili listu čekanja za taj uzrast, upisali smo i decu sa liste nepotpune dokumentacije, tako da je ona smanjena. Ono što u dogledno vrijeme planiramo jeste Lipnički šor, odnosno adaptacija dve učionice u saradnji sa osnivačem, Ministarstvom za brigu o porodici i demografiju. Adaptirat ćemo dve učionice, zahvalnost dugujemo i direktoru koji je ustupio prostor na korišćenje i u dogledno vrijeme tu ćemo imati dve grupe mešovitog uzrasta od 3 do 5,5 godina i 50 novih mališana, što će znatno smanjiti listu čekanja. Pored borbe za smanjenje liste čekanja, ulažu se napori i za stvaranje boljih uslova za boravak dece u našoj predškolskoj ustanovi, ali i za kvalitetniji rad zaposlenih. Tako su predškolska ustanova grad Loznice i Ministarstvo pravde nedavno u Palati Srbije potpisali ugovor kojim su obezbeđena sredstva u iznosu od oko 1,2 miliona dinara, a koja će u celosti biti utrošena na zamenu dotrajale stolarije u objektu Pinokio u Banji Koviljači. I nije prvi put slučaj da nam Ministarstvo pravde donira sredstva. 2021. godine smo dobili sredstva također od Ministarstva pravde za rekonstrukciju fasade bravarskih, limarskih radova u objektu Bambi. Zatim 2020. je također Ministarstvo pravde rekonstruisalo krov na objektu Leptirić kod Štire. Često dobijemo i pomoć Ministarstva prosvete. 2024. godine je renoviralo u potpunosti unutrašnjost prostora u osnovnoj školi Mika Mitrović u Koreniti. Unutrašnji radovi su završeni, to je prostor koji nam je direktor također ustupio na korišćenje. Direktor će u saradnji sa osnivačem još završiti krov. U dogledno vrijeme će tu krenuti trenutno upisanih 17 mališana od 3 do 5,5 godina koji su u učionici u osnovnoj školi, a kada se završi krov moći ćemo i da povećamo taj broj dece i upišemo ih u novi prostor. Miloševićeva se zahvalila svim ministarstvima koje im izlaze u susret, gradskom rukovodstvu na podršci, kao i direktorima osnovnih škola koji im ustupaju prostor gde borave naši najmlađi sugrađani, ali veliku zahvalnost uputila je i svim zaposlenima u predškolskoj ustanovi Bambi, saradnicima i vaspitačima koji su, kako je rekla, nosioci posla. Uz njihovu brigu, pažnju, ljubav i posvećen rad, predškolska ustanova Bambi visoko je pozicionirana kao jedna od najboljih predškolskih ustanova u Srbiji.